Računarski fakultet u saradnji sa PCX Overclock timom održao je Overclock prezentaciju 22. oktobra u prostorijama RAF-a. Na sesiji su prezentovane ekstremne overclock mogućnosti gigabajtove mini matične ploče. Računarski fakultet je u septembru mesecu sklopio saradnju sa portalom PCX i danas smo organizovali prvu overclock sesiju za studente računarskog fakulteta. Overclock sesiju će izvoditi overclock tim portala PCX. Za hlađenje procesora korišćen je tečni azot, a članovi PCX tima imali su odgovor na sva pitanja zainteresovanih studenta. Inače, ova overclock sesija predstavlja početak saradnje između RAF-a i PCX-a. Bilo mi je drago što smo sklopili saradnju sa računarskim fakultetom. Ovde ćemo održati overclock sesiju u pitanju matična ploča H55N USB 3. Gigabajt matična ploča i procesor Core i7-750. Hladit ćemo tečnim azotom, mjerit ćemo rezultate blizu svetskog rekorda oko 5 GHz. Nadam se ćemo uspjeti nešto. Dosta ljudi došlo, hvala na podršci. Trudimo se da promovišemo overclock kao sport. Nadam se ćemo u tome uspjeti. Dajte.